Molitva protiv ružnih pomisli. Vladaru Gospode Bože moj, u čijim je rukama sudba moja, zaštiti me pod milosti svojoj i ne dopusti da propadnem sa bezakonjima svojim, niti da idem za voljom tela koje pohotom vojuju protiv duha. Tvoje sam stvorenje, ne prezri delo ruku svojih, nemoj se odvratiti od mene, sažali se, a ne ponizi. Slab sam, nemoj me prezreti, Gospode, jer tebi pribegoh, zaštitniku svome Bogu. Isceli dušu moju, jer sagreših tebi. Spasi me radi milosti tvoje, jer sam ti odan od mladosti svoje. Neka se postide oni što traže da me odgurnu od tebe pomoću nečistih dela, ružnih pomisli, nekorisnih sećanja, udalje od mene svaku nečistotu, svako zlo, jer si ti jedini svet, jedini silan, jedini besmrtan, u svemu besprimerno moćan, i daješ svima silu za borbu protiv đavola i njegovih vojski. Jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i kroz za sve vekove. Amen.